Odnosi tadašnje socijalističke federativne republike Jugoslavije i Evropske unije imaju svoju genezu još od 1967. godine, čulo se na skupu održanom u klubu Tribina mladih. Prema rečima autorke Tribine, petooktobarske promjene i učešće Srbije na samitu koji je 2000. godine okupio šefove država, članica Evropske unije i Zapadnog Balkana u Zagrebu, označili su početak normalizacije odnosa između Srbije i Evropske unije i ulazak Srbije u proces evropskih integracija. Srbija je gledano dvostruko učinila formalno dosta, stvarno ne toliko. Kad kažem formalno, ona je prošla taj neki put od države koja je bila izolovana od tokova evropskih dešavanja do 2000. i prošla je dosta toga, uključila se, postala je potencijalni kandidat, dobila je sporazum o pridruživanju. Sve to praćeno konstantnom politikom uslovljavanja. I formalno ona je dosta uradila na usvajanju zakona, odnosno usklađivanju propisa. Ali, stvarno, po mom mišljenju, ona je tako daleko od članstva, a ne samo daleko od članstva, nego daleko od sprovođenja tih propisa i obaveza koje bi proistakle iz članstva u jednoj takvoj ozbiljnoj evropskoj porodici. Srbija je još daleko od članstva u Evropsku uniju i od sprovođenja tih propisa i obaveza koje bi proistekle iz takvog jednog članstva, jer još uvek, kako je navela, sistem pravne države nije uspostavljen, a institucije ne rade svoj posao. Ako bi u Srbiji postojala pravna država, to bi automatski značilo da se zakoni koji se donose primenjuju, da su institucije efikasne. To je ključni problem iz tog nekog institucionalnog ugla posmatrano, a i zapravo zašto da ne i stvarnog. Dakle, građani nemaju efikasnu državu, nemaju efikasne usluge, samim tim je upravo to ono što, znači nije to problem priznavanja Kosova, to je upravo problem taj što ne postoji istorija i istorija negovanja pravne države i poštovanja propisa. Ukoliko Srbija doživi transformaciju i uspostavljanje, kako je rekla, svakog funkcionisanja podsistema u okviru političkog sistema, onda građanima neće ni biti važno da li je ona članica Evropske unije ili ne. Ako još i budemo članica, onda će to biti plus u smislu isključivo ekonomskih razloga. Ako ne budemo, ako državu prilagodimo tako da ona samo da funkcioniše tako da bude građanima dobro, onda mi nije ni bitno da li jesmo članice ili nismo. Pored ciljeva svojstvenih svim sporazumima o pridruživanju, sporazumi o stabilizaciji i pridruživanju imaju još jednu bitnu političku dimenziju, a to je, zaključila je ona, stabilizacija regiona Zapadnog Balkana kao postkonfliktnog područja i jačanje regionalne saradnje.